Bosna nije turski, već američki amanet, izjavio je Valentin Inzko dve nedelje nakon što je Recep Erdogan rekao da Turci nikad ne bi napustili Drinu i Mostar, prisjećajući se amaneta Alije Izetbegovića. Pritom, posle Inzkovog izveštaja pred Ujedinjenim nacijama, verbalno su se sukobili predstavnici Amerike i Rusije, a ruski predstavnik je rekao da je zapanjen srbofobijom Valentina Inzka, ocenivši da je ovo najneobjektivniji izveštaj u poslednjih 8 godina. Dobroveče, ja sam Gorislav Papić, a u Oku večeras govorimo o tome kako se velike sile otimaju oko toga ko će da brine o Bosni, o amanetima i serijama koje se snimaju tim povodom, ali i time da li će Valentin Inzko biti poslednji visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini. Moji gosti večeras, Muharrem Bazdulj, pisac, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Nenad Kecmanović, profesor Fakulteta političkih nauka, dobroveče i vama. Pre svih ovih amaneta, pre Inzka, uloge Amerike i Rusije, današnja vest dana, izjava Bakira Izetbegovića, dao je intervju Deutsche Welleu, vrlo oštro, čini mi se, je nastupio prema Srbiji i prema Srbima pretnja priznavanjem Kosova. Znamo da je predsedavajući predsjedništva Dragan Čović u Beogradu javno rekao da Bosna i Hercegovina neće priznati Kosovo. Sada Bakir govori o mogućnosti priznanja, iako je na terenu to praktično nemoguće. Ali je li nam to govori o tome šta Bakir, je li nam to nešto govori o odnosu Sarajeva prema Beogradu, prema regionu, prema stabilnosti regiona? Vidite, to je, kao što i sami rekao ste, nemoguće naprosto. Bosna i Hercegovina ne može nikakav spoljno-politički akt da učini, a da nema konsenzus sva tri člana predsjedništva, što znači da je Bakir je mogao to da hoće i prije ove današnje izjave, ali ni prije ni poslije mu ništa ne vrijedi, jer evo, ne bi imao svakako za to saglasnost Republike Srpske, a kao što ste naveli i Herceg Bosna ili nepriznata, odnosno Čović je takođe nije saglasan sa takvim nečim, tako da je to tako jedna izjava. A šta to onda govori? Zbog čega je sada je takva izjava? Ta izjava govori o jednom, ne bih rekao o antisrbizmu, nego nekoj vrsti kompleksa koji Sarajevo ima prema Beogradu. Jer često se ističe to Beograd kao metafora srpstva uopšte. I kad gledate unazad, imate veliki broj ljudi, tamo čak intelektualaca, i danas recimo vjeruje da je Mehmet Spaho otrovan u jednom beogradskom hotelu. Da je poslije toga isto tako Džemal Bjedić, da su ga ubili, odnosno da onaj pad aviona nesrećni, da su to namjestili srpski generali. Baš ta formulacija, odnosno Jovanka Brozkova ili sama Srpkinja i srpski general. Pazite, sa Hamdijom Pozdercem je ista stvar bila. I dalje se vjeruje da je čitava afera Agrokomerc proizvedena iz Beograda preko nezavečenih novosti ili kako je već to bilo. Činjenica jeste da se prvi put to pomenulo u tim novinama, ali iz toga je izvedeno da je opet tu kriv Beograd. I ta se priča na neki način nastavlja. Imate Izetbegović je, kad su ga pitali poslije rata kad očekuje da kao Bosna bude mirna, da smiri i tako dalje, on je rekao Bosna će biti onoliko mirna koliko Srbija bude slaba. Sin Bakir je kasnije izjavio da svo zlo dolazi iz Beograda. Uvijek, svo zlo je uvijek dolazilo iz Beograda i tako dalje. E sad, pazite, to je malo, mnogo je tih, evo, naveo sam samo neke stvari koje ukazuju da ima jedan negativan stav koji, sad valjalo bi malo šire razgovarati otkud, zašto to, ali ima i neki, vidimo, istorijski kontinuitet. I sad, znate... Možda da pitao možda Muharrema o tom odnosu Sarajeva i Beograda. Kako se vama čini u nekom trenutku, možda je utisak bio, da su u poslednje vreme ti odnosi relativno dobri, da su bolji. Šta onda ovakve izjave? Pa ja mislim da ovo je jedna besmislena i čak u političkom smislu glupa provokacija. Jer vi kad nečim prijetite,
čak i ako ne planirate to da uradite, treba da prijetite nečim što ste u stanju da uradite. Mislim, banalno govoreći, ako ćeš nekom prijetiti da ćeš ga istući, ti bi morao da budeš jači od njega, čak i ako nećeš. U ovom smislu, kao što je rečeno, Dejtonski ugovor ne dopušta priznanje bilo koje zemlje, ako se ne slože sva tri člana predsjedništva, ni Mladen Ivanić danas, ni vjerovatno, apsolutno teško je zamisliti jednog Srbina iz Republike Srpske koji bi se s tim složio, ali ne samo to, da kažem, pametniji među političarima i bošnjačkim su to uvijek znali. Rajiv Dizdarjev, će se uvijek sjetim toga, jednom intervju rekao, lako je Americi priznat Kosovo, ona je s druge strane okeana, mi graničimo sa Srbijom. I to nam je, da kaže, prvi susjed i ta ideja. Takve provokacije, čak i da postoji mogućnost, meni se čini da je, tako kažem, pogrešna, da ne ulazim u to što, ako već mogu jednu digresiju, Bosna i Hercegovina ima čak i taj praktični problem da ona s Kosovom nema ni priznanje međusobno dokumenata za razliku od Srbije, tako da vi zapravo iz Bosne morate da vadite vizu za Kosovo i tako dalje. To je bila jedna od tema tog današnjeg intervjua. Još možda samo da se kratko zadržimo. Znači, on je još rekao, pitali su ga da li će Republika Srpska krenuti putem Katalonije, on je rekao, ako dođe do to, ako izazovu drugo poluvreme, oni će izgubiti. I on je rekao, dodao je da se nada politički, a ne vojno. Vidite, ne znam odakle mu uopšte ta, to je, znate, nešto izmislite, pa onda s tim polemišete. Ko je rekao ikada će Republika Srpska da ide u secesiju? Znate, to je jedna konstrukcija potpuno. Danas, samo da vas prekinem, danas Dodik kaže za novosti, nezavisna Srpska pašće nam u krilo kao zrela jabuka. E, vidite, to je nešto sasvim drugo. Pazite, jedna je stvar, ono što bi narod želio, što su, ne znam, neki snovi i tako dalje, tu imate isto i kod Hrvata u odnosu na Hrvatsku. Imate čak, eto, kod muslimana, odnosno Bošnjaka, ta neka veza sa Turskom, jel, kao maticom na neki način, isto tako. To je jedan nivo, drugi je nivo, znate, ono što je neka praktična, realna politika. Ta priča o secesiji isključivo se iz Banja Luke javlja kao potencijalna, reaktivna neka manifestacija na neprestane pritiske da se Bosna centralizuje, unitarizuje i tako dalje, da se Republika Srpska ukine i tako. Inače, ono što je stav jedino zvaničan, da tako kažem, Republike Srpske, to je vraćanje izvornom Dejtonu, vraćanje onih otetih nadležnosti, mijenjanje, odustajanje od nametnutih zakona i tako dalje. A to je, pazite, samim tim što se Republika Srpska je najgorljiviji branilac Dejtonskog sporazuma, ona i implicite je li za Bosnu i Hercegovinu prihvata, naime, Bosnu i Hercegovinu kao okvir. Ne možete insistirati na Dejtonu kao cjelini, je li izvornoj verziji i tako dalje, a da kažete, izuzem toga što mi ne bismo bili u Bosni i Hercegovini. E sad vidite, ta priča... Možete samo čitati samo u kontekstu čitavog regiona, u kontekstu stabilnosti regiona i pre svega u kontekstu odnosa sa Srbijom. Da li posle ovakvog intervjua mi možemo verovati bilo kome iz Sarajeva kad kaže da se zalaže za dobre odnose sa Srbijom? Pazite, bilo kome, naravno ne. Ima ljudi sigurno koji drugačije misle. Dobro, mislim zvanično Sarajevo, da. Što se tiče zvaničnog Sarajeva, mislim da će to jako teško sa pomirenjem ići. Iz prostog razloga što imate kod Bošnjaka taj narativ, to je ovako opšte usvojeno, nevine žrtve, nedužni stradali i tako dalje, nema nikakve krivice, odgovornosti, ni političke, ni ratne i tako dalje, a stradalnici. E sad, ako je tako stradanje, opšte je nevino, mora neko da bude i kriv, jel, za to. Fiksacija je na Beograd, ne na Banja Luku, nego baš na Beograd. Zašto? Pa zato što, pazite, ako kažete to da je Banja Luka, onda to ne može da bude agresija, jel, ne može neko ko unutar Bosne vršiti agresiju. A da je danas Bakir Izetbegović rekao da su baš Srbi iz Republike Srpske, kako on kaže, veći katolici od pape i da se sa Beogradom lakše dogovoriti nego sa Banja Lukom. To je opet sad nešto drugo. Pazite, da su Srbi u Bosni i Hercegovini, odnosno u Republici Srpskoj, da su nacionalno više ostrašćeni nego u Srbiji, pa to je prirodno. Uvijek su ovi prečani, odnosno izvan matice, uvijek su takvi. I
i Hercegovci, da vam kažem, ovi u zapadnoj, Herceg-Bosanci u zapadnoj Hercegovini, pa to su najžešći Hrvati na čitavom hrvatskom prostoru. Tako je poznat. Bošnjačka akademija nauka je osnovana u Novom Pazaru, ne u Sarajevu. Evo kao dobar prilog. A je li politička elita u Sarajevu, konkretno sad oličena u Bakiru i Izetbegoviću, nešto je ekstremnija, rekao bih, od čak nekog političkog mainstreama. Je li ima čak i u političkom mainstreamu među ljudima, kao što je, ne znam, Tunjo Filipović, kao što je čak Emir Suljagić, ima tih nekih pomaka koji kažu da su, ne znam, Emir Suljagić rekao da je raspad Jugoslavije najveća geopolitička katastrofa južnih Slovena. Znači imamo pomaka, čini se, u tom čitavom bošnjačkom korpusu i onda dođe, recimo, Bakir Izetbegović i nama se učini da je to sve kao da su 90. Ma, meni se čini, pazite, Bakir Izetbegović je već nekoliko puta pokušao da zatezanjem odnosa sa Beogradom svoju političku poziciju popravi. Možda je najozbiljniji pokušaj bio onaj potpuno isto sulud i besmisleno od samog početka pokušaj da se napravi revizija one presude. Da, tužbe za genocid. To isto bilo potpuno jasno da nema nikakve šanse da uspije. A on je od toga napravio čitavu jednu frku koja se tako potpuno je propala i samom sebi napravio političku štetu. On očito iz nekog razloga misli, meni se čini da unutar bošnjačke političke scene, unutar Sarajeva, zbog nekih sad stvari koje su možda publici ovde manje poznate, raznih situacije sa njegovom ženom koja je direktorica kliničkog centra, što izaziva mnoge negativne komentare unutar tamošnje javnosti i neki drugi problema. On ovim zatezanjem na nacionalnoj osnovi sa Srbima i sa Beogradom, meni se čini da pokušava da neke jeftine političke poene da pokupi. I meni se, gledajući čak od vremena Sulejmana Tihića i nekog perioda u zadnjih 10 godina, meni se čini da su ti odnosi uslovno rečeno napredovali. Možda ne dovoljno brzo kako su neki očekivali i željeli, ali mada nama ovako izgleda da je vreme Sulejmana Tihića bilo vreme nekih normalnih poruka, iako je Sulejman Tihić sam bio žrtva. Upravo to. I to je jedna stvar koja se ovdje zapravo desila unutar čitave dinamike odnosa u Bosni i Hercegovini post-Dejtonskoj. Znate, ima čuvena ona rečenica Klausevica da je rat nastavak politike drugim sredstvima. Meni se čini da je u Bosni i Hercegovini sva post-Dejtonska politika nastavak rata drugim sredstvima, nastavak rata političkim sredstvima. S jedne strane, iz perspektive Sarajeva, ideja je da se, kako bi rekao, uslovno rečeno, teži ka većoj centralizaciji, a iz perspektive Banja Luke ka većoj decentralizaciji. Negdje do perioda pokušaja usvajanja aprilskog paketa, uslovno rečeno, te kohezione sile su bile jače. I ove stvari koje je profesor Kecmanović rekao, ne treba zaboraviti da su neke od nadležnosti prenesene glasovima ljudi iz Republike Srpske, potpuno unutar Dejtona. Recimo, što se tiče ministarstva odbrane, ujedinjavanja vojske, to nije nametno visoki predstavnik. To je zaista usvojeno po matici na koje Dejton govorio da može stvar da bude usvojena. Međutim, u jednom trenutku je prvenstveno prevelikim ambicijama i lošom kombinatorkom Harsa Silajđića Milorad Dodik došao u puno povoljniju poziciju i u zadnjih 10 godina on svoju politiku sprovodi mnogo bolje, mnogo uspješnije i mnogo efikasnije od službenog Sarajeva i dio te frustracije dolazi i otuda. I kad smo kod Dodika, je li Dodik previše sebe vezao, odnosno svoju političku sudbinu za poziciju Rusije, kao samo jedne od sila? I mi pričat ćemo o Valentinu Incku dosta u ovoj emisiji. On je zanimljivo, samo taj detalj možda da istaknemo, pohvalio ulogu Rusije u pisanju Dejtonskog sporazuma i posebno Vitalija Čurkina, koji je zanimljivo sad dobio spomenik u istočnom Sarajevu. Pošto se me prekinuli, samo da kažem ovo paralelo, taj jesu li ovi u Srpskoj veći katolici i tako dalje, pa ste morate imati u vidu da je... Jesu li veći pravoslavci od Rusa? Da, Republika Srpska je, znate, stalno pod znakom pitanja. Pritisci međunarodni, iznutra i tako dalje. Srbija i pored toga što ima problem sa Kosovom, niko je ne dovodi u pitanje kao državu, veću, manju, ovako, onako. Republika Srpska je permanentno pod pritiskom. I to može da bude objašnjenje ovoga. A ovo što se tiče padanja krušaka, pa se to je jednostavno... Jabuka sve jedno. Recimo, to je... Šta biste vi drugo pa rekli, pa i stranci kad govore o Bosni, govore stalno kako je to neuspio poduhvat, kako je
su frustrirani zbog toga i tako. I zaista tamo se stvari nezavisno od volje Dodikova ili nekog drugog, stvari idu u tom pravcu i stalno se zaoštravaju, komplikuju to stanje, već postalo hronično i tako dalje. Ali sad Valentin Incko kaže Austrija treba da bude model Bosni i Hercegovini i kad se usidri demokratija u Bosni kao što se usidrila u Austriji, on će se povući. Da, s tim što da kažem, to je jedno u krajnjoj liniji neukusno poređenje. Pa Stelon govori o nacističkoj Austriji koju su saveznici okupirali. Znate, Bosna bez obzira na sve nije porobila pola Evrope, nego se tukla unutra, iznutra. To je unutrašnji sukob, bio građanski rat. Nisu ni Srbi, ni Hrvati, ni muslimani bosanski napadali nekog iza svojih granica. Austrija je bila dio ove koalicije hitlerovske koja je radila zamo što je radila zajedno sa Waldheimom svojim i tako dalje, koji je bio i predsjednik države poslije, iako je bio skriveni nacista koji ovdje djelovao u Srbiji. Prema tome, pazite, to je poređenje u najmanju ruku nepristojno, ne znam kako bi to nazvao. Sličnost, odakle je eventualno ta asocijacija? Između ostalog, da vam kažem, Austrija je bila okupirana poslije rata. Bosna je ipak pod protektoratom, a ne okupirana. Ima sličnost, ali se razlikuje. Kako vam u Hareme uopšte čini, kako vam izgledaju ova nadgornjavanja sa amanetima? Prvo je Erdogan, vi ste pisac, sigurno ste primetili ove zanimljive detalje. Pomenuo je toponima Drinu, Mostar i Sultan Fatihovu džamiju u Mostaru. Erdogan rekao je da Turska nikad neće ostaviti to. A sada mu odgovara Valentin Incko, direktno iz Njujorka, kaže Bosna je pre svega američki amanet. On kaže 150% sebe dala, uložila je živote, uložila je novac i Amerika, i to će Amerika da završi. Pa meni se čini da je tu ipak Incko više u pravu. Dejtonska Bosna i Hercegovina ne bi postojala bez američkog upliva, jer mi smo gledali od 92. do 95. dok su Evropljani kroz kontakt grupu pokušavali da nametnu razna mirovna rješenja, nijedno od njih nije uspjelo dok se Amerika nije uključila, do ovog ne bi došlo. Međutim, meni se čini da je tokom ovih 20 godina to više bio amanet, uslovno rečeno, jedne klintonističke grupacije u kojoj je bio i Bill Clinton, i Hillary Clinton, i Richard Holbrooke, i Madeleine Albright, i jedna čitava generacija, uslovno rečeno, visokih službenika Američke demokratske stranke, koji su imali neku vrstu sentimentalnog odnosa prema Bosni, prema tomu ipak uspjehu američke vanjske politike i prema na izvjestan način njihovom pokušaju, kad im se sugeriše da su zbog Iraka i zbog nekih drugih akcija u svijetu oni anti-islamski djelovali, da kažu eto mi smo i Kosovo također i Bosna, mi smo eto zaštitili uslovno rečeno evropske muslimane i to nije tačno. Sa odlaskom što fizičkim sa ovog svijeta, ili smrću Richarda Holbrooka, što sa političkom penzijom Hillary Clinton i Madeleine Albright sa odlaskom, ta vrsta američke fiksacije na Bosnu i Hercegovini, na ovo rješenje, se mijenja. I mislim da je pretjerano povjerenje u Ameriku jedna od najvećih grešaka političkog Sarajeva. Oni sve vrijeme imaju, ako Dodi govori da će Republika Srpska dobiti nezavisnost kao zrelu jabuku, na izvjestan način čitava sarajevska politička elita je otprilike imala ideju jednom će nama Amerika dati normalnu državu. I evo, recimo, izvinite, ovih dana je Daniel Server, koji je možda bio najprononsiraniji dio te linije, po prvi put je on rekao da je jedna od opcija za Ameriku potpuna podjela Balkana po etničkim granicama. On je išao na to da se i Kosovo i Preševska dolina integrišu u Albaniju, da se integrišu sjever Kosova i Republika Srpska u Srbiju, Zapadna Hercegovina i dijelovi Bosne naseljeni Hrvatima u Hrvatsku. On je čak išao dotle da bi ovome preostalom bošnjačkom dijelu Bosne pripojio Sandžak. Koliko god to bila jedna isto tako vjerovatno probni balon, nešto teško izvodivo. Interesantno je, ljudi koji prate situaciju znaju ko je Daniel Server, da on izlazi sa takvim jednim probnim balonom. On koji je ranije na sve slične najave koje su objavljivane tipa u Foreign Affairsu i nekim drugim časopisma reagovao vrlo nervozno i potpuno odbijajući takve
ideja. Prošlo ovo godinu dana od pobjede Donalda Trumpa. Mi ovdje američku politiku uglavnom personifikuje Brian Hoyti, za koga se govori da će biti ambasador u Makedoniji, što isto možda nešto znači spram budućnosti Makedonije. Ali jel vi vidite da će, ili vi mislite da će se mijenjati ili da će biti ili drugačija američka politika prema ovom regionu? Ja ne mislim da će se ona mijenjati ako ovdje ne bude ozbiljnih bezbjednosnih izazova. Ali mislim da neće postojati intenzitet interesa će da pada. To je to. Ovo sa Manetom, zanimljivo je i slažem se ovo sa Bazuljem da su u stvari prije trebalo dati Manet Clintonu, nego jel su je on više učinio. Insko duše kaže Amerikancima, Manet se on, valjda ne zna to, daje osobi, a ne organizaciji, instituciji, prema tome mogao je da bude stvarno to i Clinton, možda čak više nego Erdogan. Ali vidite, Amerikanci su sami na neki način Erdogana i Tursku savremenu pustili, podržali da se angažuju ovo neosmanistički u Bosni. I bila je teza da je to jedna benigna islamska demokratija koja treba u Bosni da otprilike bude brana ovom radikalnom islamu sa Bliskog istoka i tako dalje. I sve to lijepo funkcionisalo. U Bosni je to, Bošnjaci su to od sveg srca prihvatili zbog tih kolektivnih sjećanja ili na veze sa Turskom, Osmanskom. Ali vidite, od momenta kada je pukla tikva između Erdogana i Ankara i Vašingtona, stvari se odjednom mijenjaju. Inckor progovara u stvari glasom Vašingtona koji kaže sad više je Turska, jer otkako je Turski tok potpisala sa Rusima, otkako im Rusi prave onu atomsku elektranu, otkako su to posebno kupuju i platili već avans za one S-400 sisteme, sad imate jednu potpuno drugačiju situaciju. Turska se okreće više prema Rusiji i više nije podobna da bude taj pokrovitelj nosilac Amaneta. A tu, Muharame, sve stvar zapravo novca. Kako bi vi ocenili, Valentin Inzko je najdugovečniji visoki predstavnik, je li on na neki način ovim izjavama negde pokušava da ubedi Amerikance ili da im da do znanja da bi on želeo da se produži mandat OHR-a u Bosni? Ma da se razumemo. Hoće Valentin Inzko biti posljednji visoki predstavnik? Valentin Inzko će biti posljednji visoki predstavnik, a da li će biti to još 2 mjeseca ili još 12 godina, to je čak i manje bitno. Više i od 12. Valentin Inzko je jednostavno čovjek koji nema zapravo više nikakvu... praktično poslije odlaska Pedježdauna ta funkcija visokog predstavnika se pretvorila suštinski u praznog označitelja. One bonske ovlasti, sve ono što je postojalo, teoretski dalje postojalo, se niko ne usuđuje to da sprovede. I zato što je jednostavno pokazano da ne postoji sila koja će to da sprovede. To je kao sad situacija, eto vi ste počeli sa Katalonijom i tako dalje. Španija je pokazala da je država tako što je u momentu kada je Katalonija krenula da sprovodi nešto što je neustavno poslala saveznu policiju, jednostavno učinila nešto i pokazala da ona to može da spriječi. Ovdje je jasno u bilo kojem smislu da Valentin Inzko ne vlada nikakvim, nema nikakve mehanizme. Pa o čemu je bio onaj referendum koji se sproveo oko... Datuma. Bila retorka, kad su ovi na kraju prelomili da ga održe, održali su ga i nikom ništa. A jesu profesore stranci u Bosni pomoć ili su prepreka uspostavljanju unutrašnjeg dogovora? I za funkcionisanje države Bosne i Hercegovine, je li bitni taj unutrašnji konsenzus ili spoljašnji konsenzus o postojanju te države? Znate, ja bih otišao malo dalje. Ja mislim da je inostrani faktor jedan od ključnih aktera što je do rata u Bosni uopšte došlo. Govorim naravno o Amerikancima, prije svega o ulozi Cimermana i tako dalje. A sad u miru? A sad u miru, da vam kažem, Amerikanci očigledno, a oni još uvijek vode glavnu riječ, njima ne odgovara mirna, stabilna Bosna. Njima odgovara Bosna kao jedan, ne mogu reći zamrznuti konflikt, nego jedan konflikt na onom, kako kažu, blagom režimu ili toplom režimu. A je li Rusima to odgovara? Nerešavanje problema? Pazite, uloga Rusije, i tu isto je jedna nijansa jako važna. Rusi se tu ne pojavljuju
kao ono, znate, ima alternativa, pa hoćemo li u NATO ili ćemo u onaj odbrambeni savez sa U... ODKB. Nego se isključivo Rusija i taj odbrambeni savez pojavljuju ne kao alternativa, nego kao neka vrsta zaštite od NATO pakta. Jer, pazite, i Republika Srpska, isto kao i Srbija, hoće neutralnost. Neće iz jednog bloka u drugi, nego hoće neutralnost. Mada Insko sad... javno govori da je za NATO, da je budućnost Bosne u NATO. Pa dobro, Insko to naravno govori, vi sami malo pre pomenuste, znate, on je čovjek koji sjedi tu zahvaljujući isključivo američkoj podršci. Jer ako se sjećate, prije ima i 10 godina, to je bilo prije ovoga početka, ovog hladnog rata novog, tad su i u Savjetu bezbjednosti, u onom za implementaciju u Sarajevu, pazite, pazite, bili su i Evropljani i Rusi. Konsenzus su imali da se ukine funkcija visokog predstavnika ili u najmanju ruku da se on izmjesti u Beč. Međutim, Amerikanci su se tome suprotstavili. I Insko sve što u stvari radi, radi po nalog. Ne morate da gledate šta kaže State Department. Gledajte šta govori Insko, to je to. A kako se vam u Hareme čini? Je li za budućnost Bosne i Hercegovine bitni unutrašnji dogovor ili spoljašnji konsenzus da takva država postoji? Ma suštinski, naravno, bitni unutrašnji dogovor. Možemo ja mislim, li se mi bez stranaca dogovoriti? Ja mislim da je Dejan Jović u pravu kada on kaže da formalno postojanje Bosne i Hercegovine kao nezavisne države cjelovite sa jednom stolicom u UN-u garantuje međunarodni poredak. I kako on kaže, bez potpunog rušenja međunarodnog poredka, kakav je recimo bilo rušenje pad Berlinskog zida koji je povukao raspad Jugoslavije, Bosna i Hercegovina ostaje cjelovita. Međutim, ta nezavisnost, cjelovitost, to je jedan, kako bi rekao, opet... suštinski provizorijum i jedan status quo bez unutrašnjeg dogovora. A meni se čini u tom smislu da kad god bi se, evo ja sam pomenuo aprilski paket, ali i kasnije kad god bi došlo do nekog pokušaja unutrašnjeg dogovora, pošto je možda zato što je brojčano najveća, ali bošnjačka politička scena je u zadnjih 10 godina nekako bivala najrazuđenija. I ako bi jedan od lidera, kao što je Tihić kad je bio onaj takozvani prudski sporazum, postigao kompromis sa Čovićem i Dodikom, onda bi Lagumđa i Silajžić u to doba udruženo ga proglasili izdajnikom i onda su sve takve stvari dešavale. Meni se čini da bi morala da postoji jedna vrsta spremnosti, kao i svaki kompromis, da se ono, svako povuče po korak nazad i da se... Nismo stigli da pričamo možda o Hrvatima. Odnos Bosne i Srbije je zanimljiv. Kako vam samo što čine ove Vučićeve poruke o istorijskom pomirenju Bošnjaka i Srba? Je li to moguće uraditi? Pa ja mislim da je moguće. Ja mislim da je to zdrav rezon, zato što, da kažem, pomirenje uslovno rečeno Bošnjaka i Srba je važno za odnose ne samo u Bosni i Hercegovini, nego na izvjestan način na odnose u Crnoj Gori i u Srbiji. Između ostalog, zato je raspad Jugoslavije najtragičniji bio za Bošnjake i za Srbe, zato što su oni bili najrasprostranjeniji u raznim republikama i njima je odgovarala Jugoslavija kao zajednička država. Je to onda ključ sad budućeg regiona, stabilnosti regiona, mira u regionu, dobri odnosi Bošnjaka i Srba? A jeste, ali bez fige u džepu. Jer zaista ovo što on već nekoliko puta... Znate, ovdje uvijek svako sklon da onog drugog optužuje za figu u džepu, a možda bi trebalo provjeriti prvo svoj džep. Šta vi mislite, profesore? Pa mislim da... Imali smo zajedničku sednicu vlada i Srbije i Republike Srpske, a imamo i ove stalne priče, recimo autoput Beograd-Sarajevo. Vidite, ja mislim da ovaj jeste naravno ključ dogovora iznutra, ne u ovom međunarodnom kontekstu, samo do toga je jako teško doći i mislim da u posljednje vrijeme se predsjednik Vučić i kao premijer i kao predsjednik pojavljuje kao, kako bih rekao, šampion tih nekih ponuda na sve strane da se ti odnosi uspostavljaju, posebno u odnosu na Bošnjake. I pogrešno je, znate što su to stalno sa Bosnom i Hercegovinom, treba stvari nazvati pravim imenom. Kakvom Bosnom i Hercegovinom? Srbija sa pola te Bosne ima
kako bi rekao, bliske odnose, to je Republika Srpska, bratske i tako dalje. Što se tiče Hrvata u Herceg Bosni, oni su uglavnom za te odnose i nezainteresovani, računaju na odnose Zagreba sa Beogradom kao opredeljujuće za njihovu situaciju. Dakle, odnos je u pitanju Srbija, Bošnjaci, odnosno, ili ako kažemo oni pet kantona bošnjački, sa većinom bošnjačkom. Sad, pazite, tu nastaje problem Vučić, tako reći, ili serijski odašilje ponude dobre volje, čak i kad biva odbijen ružno, kao što je bilo ono za ono kamenovanje u Srebrenici i tako dalje, on to pređe preko toga u prilog pomirenja i tako dalje. Ali ono što sam na početku rekao, Bošnjacima to naprosto ne odgovara. I on njih stalno dovodi u neprijatnu situaciju da odbijaju dobre ponude. Ja bi u tom kontekstu objasnio ovu izjavu koju ste na početku današnju, koja je ovako potpuno besmislena, izgleda potpuno nemotivisana. Šta, kako sad Kosovo ima veze sa... Ali to je neka vrsta indirektnog udara na Srbiju i na Beograd i na Vučića, ako hoćete. I ne kažem da je to loša politika, ali već vidite, to postaje za Bošnjake problem i što se tiče ovih evropskih institucija, jer one stimulišu to približavanje. Oni stalno opet to tumače, aha, to Vučiću treba da bi dobri odnosi sa susjedima kao uslov za otvaranje poglavlja. I stalno im se čini da tu Srbija hoće nešto da ih prevari, da su to neke ponude ad hoc, samo zato ili da bi se neki ciljevi evropski ostvarili. Ta jedna atmosfera koja vlada, mislim da je velika prepreka da se taj konsenzus napravi. I još jedna samo stvar... Pri samom sam kraju jednoj rečenici. To imate i sad u ome što ste citirali. Znate, jedna pogrešno tumačenje da je Banja Luka potpuno zavisna od Beograda i da se odavde rukovodi Bosnom i da stalno treba Vučić nešto da vrce, Dodika i tako dalje. Biće prilike. Hvala vam, poštovani gosti, na ovom razgovoru. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Prijatno večer.